Pored mene, Jelena Colić, ona je druga na listi Socijalističke partije Srbije. Tu je predsjednik Mladih socijalista Nikola Ignjatović. Olja Rivčević je na našoj listi i Miodrag Mića Jovanović je na listi Socijalističke partije Srbije. Moram da kažemo da je naša lista, na našoj listi nalazi i dva člana iz Jedinstvene Srbije, to je Vladimir Tančev i Dejan Jovanović, koji su ispred Jedinstvene Srbije na našoj listi. Znači, nismo u koaliciji, ali su na našoj listi. Naša lista je puna lista, od toga imamo 40% žena. To je pobjednička lista. Ja lično i moj partijski drugovi nemamo ništa protiv neke političke partije, niti imamo nešto protiv neke liste odborničke, ali smatramo da je lista Socijalističke partije Srbije najjača lista ovdje u gradu kod nas. Mi ne želimo u izbornoj kampanji da ne padamo nikomu i smatramo da to nije ni moralno ni lepo. Mi imamo svoj cilj, imamo program partije, imamo svoje ljude koji su spremni da sutra preuzmu odgovornost za vođenje grada Pirota. Moram da napomenem da smo u nedelju 26. imali jedan impozant skup u areni u Beogradu, gdje je arena bila dupke puna, gdje su ljudi koji su prvi put išli na takve manifestacije bili oduševljeni. Jer nije malo prisustvo u jednoj hali pred 20.000 ljudi. Ja očekujem da na ovi izbore od 17. decembra odbornička lista Socijalističke partije Srbije ovdje kod nas ima mnogo bolje rezultate nego koje smo imali prošle godine na izborima u martu mjesecu. A da pomenem da smo tada imali 14,99%, skoro 15%. Mi očekujemo da taj postotak daleko premašimo. I da da kažem, mi imamo ovdje u Pirotu i našeg kandidata za poslanika, to je Slaviša Svilarov, koji je sprečen, danas nije mogao da prisustvuje u konferenciji za štampu zbog posla, ali on je pod rednom broj 2, isto kao i naša odbornička vlast. I ja pozivam sve naše sugrađane, sve članove Socijalističke partije, simpatizare Socijalističke partije Srbije i oni koji su nekada glasali za Socijalističku partiju Srbije, da 17. decembra izađu na izbore i da glasaju za broj 2. To je pobjednička lista koja se zove Ivica Dačić, premijer Srbije.